jedna prava prvenstvena utakmica, otvorena do samog kraja. Imali smo i mi nekih svojih prilika i jedinstvo. Oni su imali jednu 100% u prvom poluvremenu. Mi, nažalost, nismo uspjeli da iskoristimo neki veći naš posjed lopte, ali generalno mislim da je ovaj rezultat realan i da moramo da nastavimo ovako takmičarski i da će onda i golovi da dođu.